Budžet grada Tuzla za 2018. godinu, koji je u decembru usvojen u iznosu od 55,6 miliona maraka, rebalansom će biti uvećan za dodatnih 12,5 miliona maraka, te će u konačnici iznositi 68 miliona 170 hiljada maraka. Sredstva ostvarena rebalansom bit će raspoređena u skladu sa nadležnostima i potrebama jedinica lokalne samouprave. Tako će službi za komunalne poslove, izgradnju i poslove mjesnih zajednica pripasti čak 62% dodatnih sredstava, odnosno preko 7,5 miliona maraka. Ispoštovan je i zaključak gradskog vijeća iz januara, te je u budžetu značajna suma obezbjeđena za toplifikaciju grada, tvrde iz gradske uprave. 5,8 miliona ukupno u budžetu je obezbjeđeno za oblast toplifikacije, od čega je 4,9 miliona za novu gradnju, a 930 hiljada maraka će se koristiti za nabavku mjerno-regulacionih stanica u mjesnim zajednicama Šički Brod i Bukinje. Razmatran je izvještaj o realizaciji programa službe civilne zaštite i spašavanja. Istaknuto je da je odlukom UNDP-a upravo ova služba odabrana kao prva u Bosni i Hercegovini, koja će pokrenuti odjeljenje za upravljanje rizicima od katastrofa. Posebno je naglašen problem nelegalne gradnje, sa osvrtom na činjenicu da je u Tuzli tokom prirodne katastrofe u 2014. godini potpuno uništeno 135 kuća. Samo jedna imala je građevinsku dozvolu. Ko zatraži i dobije građevinsku dozvolu, pa makar bila kataklizma kakva je bila 14. godine, njegova kuća neće biti uništena. Velika vjerovatnoća da kuća bude uništena ako nema građevinsku dozvolu. Iz prostog razloga što ljudi ne znaju koji su to rizici od klizišta. A kad podnese zahtjev za građevinsku dozvolu, onda mi imamo geološke karte i kažemo ovdje je klizište, ovdje nemoj grad, ne može dobiti dozvolu. Za aprilsku sjednicu Gradskog vijeća Tuzla predviđeno je i razmatranje prijedloga i donošenje odluke o pristupanju i izradi regulacionog plana zone budućeg razvoja Irac-Jug. Radi se o površini od oko 6,88 hektara, a najvećim dijelom prostor je namijenjen stambeno-poslovnoj izgradnji.